2004. godište Zvezde Zlatibor je posle penala u finalu bilo bolje od Vršnjaka i Sloge Sjenice, dok je 2006. godište u borbi za pobednički pehar bilo uspešnije od Jedinstva puteva. Dve selekcije Zvezde Zlatibor i Zužica poražene su u borbi za trofej. 2005. godište sa 3-0 izgubilo od Požeške Sloge, dok je dve godine mlađi tim posle penala izgubio od Kraljevačkog Kikera. Zvezda Zlatibor 2003. godišta poražena je u polufinalu na penale od ekipe Sopota, kasnijeg pobednika u ovom godištu, čime je došla do trećeg mesta u ukupnom plasmanu. 2006. i 2004. su nam prvi, 2005. i 2007. drugi, 2007. izgubilo na penale, trojka je ispala isto od Sopota na penale, imali smo dosta šansi, 6-7 100%-nih šansi i promašali smo, ali realno, znači, ubedljivo smo najuspešnija, imali smo sva finala, znači, jedino to 2003. iz koje ekipe gde imam četvoricu igrača koje igraju za Zvezdu, znači baš oni su juče malo bili umorni, igrali su utakmicu na Marakani, tamo došli su tu, ali sve je to bilo okej. Gosti iz prestonice Crvena Zvezda Beograd poraženi su u polufinalu 2007. godišta od Kikera sa 1-0, tako da im je pripalo treće mesto. Od lokalnih klubova na ovom turniru učestvovale su i selekcije fudbalskog kluba Čajetina i fudbalskog kluba Zlatibor, ali nisu ostvarile zapaženije rezultate. Kada su u pitanju individualna priznanja, u 2003. godištu najbolji igrač je Luka Popović iz Sopota, a najbolji golman Nikola Jovičić iz Jedinstva puteva. U 2004. godištu najbolji igrač je Nikola Milić iz Crvene zvezde Zlatibor, a najbolji čuvar mreže je njegov klubski kolega Aleksa Ribać. U 2005. najbolji igrač je Ognjen Krsmanović iz Sloge iz Požege, a najbolji golman Vukašin Simović iz istog tima. U 2006. godištu najbolji igrač je Matija Dragićević iz Crvene zvezde Zlatibor, najbolji golman Lazar Kostić iz Jedinstva puteva, a u najmlađem 2007. godištu najbolji igrač je Davorin Tošić iz Crvene zvezde Užice, a najbolji golman Jovan Miladinović iz Kikera. Organizator turnira bio je Sportsko-turistički centar Vajitaj Zlatibor uz podršku OFK Crvena zvezda Zlatibor, Sportskog saveza opštine Čajetina i javnog preduzeća Kulturno-sportski centar Čajetina. Promoter ovog turnira bio je fudbalski klub Crvena zvezda Beograd. Opšti utisak, ne samo moj, nego i trenera i naših saradnika, gledalaca i ljudi koji su prolazili ovih 4-5 dana kroz naš sportski centar, da je ovo bio do sada najbolji turnir. Mi svake godine pomeramo godište, znači idemo sa mlađim generacijama, a turnir je sve ozbiljniji i ozbiljniji. To pokazuje da se, što se tiče fudbala u našoj zemlji, radi dobro. Naravno, ima i nekih propusta koji se polako otklanjaju. Moram da pohvalim i posebnu školu Crvena zvezda Zlatibor i Užice, koja je i ove godine pokazala veliki napredak.